Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, neka je salavat i selam na posljednjih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, čestite ashabe i na sve one koji slijede njegovu uputu do sudnjeg dana. U Kur'anu uzvišeni Allah kaže: i jedan od dokaza njegovih je to što za vas od vrste vaše stvara žene da se uz njih smirite i što između vas uspostavlja ljubav i samilost. To su zaista pouke za ljude koji razmišljaju. Islam veliku pažnju poklanja braku i porodici. Brak je osnova na kojoj počiva porodični život. Definicija braka u islamu glasi: brak je sklapanje šerijatskog valjanog ugovora između muškarca i žene, koji je javan i iz kojeg proizilaze određena prava i obaveze. Dakle, islam na porodicu gleda kao osnovnu ćeliju od koje se sastoji kompletno društvo. Samo sa zdravim ćelijama društvo može biti potpuno zdravo. Zato se porodici poklanja tolika pažnja u islamu. Ona ima svoje osnovno i šire značenje. Osnovno značenje riječi porodica u islamu odnosi se samo na roditelje i djecu, a šire na ostale članove porodice kao što su djedovi, nane, amidže, tetke. Dakle, islam teži ka uvezivanju većeg broja jedinki u porodici kako bi veze među njima bile što jače, čime bi se ujedno ojačalo kompletno društvo. Pitanje odabira supružnika je od izuzetne važnosti. Mnogi griješe prilikom izbora jer se povode za nečim što je samo prividna sreća, poput bogatstva, porijekla, ljepote. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu objašnjava na što se treba obratiti pažnja prilikom izbora supružnika, pa kaže: ženu udaje četvero: porijeklo, bogatstvo, ljepota i vjera. Pa ti odaberi onu koja je vjernica. Odabir supruge koja je vjernica i koja osjeća strah od Allaha Đelešanuhu ispravan je postupak, jer ona neće iznevjeriti svog muža, niti će rasipati njegov imetak, a sačuvat će njegovu čast. Također, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: dunjaluk je naslada, a najljepša naslada je čestita žena. A u drugom hadisu kaže: koga Allah Đelešanuhu počasti čestitom suprugom, sačuvao mu je pola vjere, pa neka se Allaha boji za ostatak. Bračne veze jača i čuva lijepo međusobno ophođenje. A to je nemoguće ako supružnici ne poznaju svoja prava i svoje dužnosti. Kako je moguće da musliman svojoj supruzi pričinjava poteškoća, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama, a ja sam među vama najbolji prema svojim ženama. Umjesto napretka, progresa, morala, istinske kulture i vrijednosti, u današnjem društvu vlada haos u svim segmentima života, pa tako i u porodici. To stanje najbolje je opisao jedan naš mudri savremenik kada je kazao: danas imamo veće kuće, a manje porodice. Više udobnosti, a manje vremena. Više diploma, a manje zdravog razuma. Više stručnjaka, a još više problema. Više medicine, ali manje zdravlja. Imamo veće prihode, ali manje morala. Moderne kuće,
ali razorene porodice. Savremena porodica suočava se sa planetarnim iskušenjima i problemima. Savremene pošasti, droga, alkohol, igre na sreću, neprakticiranje vjere produbljuju krizu koja ne bira i ne pita, već samo razara i pustoši. Socijalni i ekonomski pritisci su nositelji stvaranja psiholoških problema kojima su izloženi pojedinci. Trka za zaposlenjem i stroga posvećenost poslu utiču na osnivanje porodice i na društveni život. Neka od posljedica takvog odnosa na porodicu, neki od posljedica takvog odnosa na porodicu su sljedeći. Porodica postaje sve manja. Opada broj djece u porodici. Bračni parovi ne samo da imaju sve manje djece, nego nakon stupanja u brak sve više odgađaju rađanje. Uočljiv je trend odlaganja ženidbe i udaje. Ponajčešće radi školovanja, ali i zbog neriješenih egzistencijalnih pitanja. Sve je veći broj porodica u kojima oba roditelja rade i sve više djece odrasta u porodicama dvojne karijere, gdje su oba roditelja zaposlena i izuzetno im je stalo do uspjeha i napretka u karijeri, stoga djeca i odrasli provode tako malo vremena zajedno. Ukoliko i nađu vremena da budu zajedno u istoj prostoriji, roditelji su uglavnom zauzeti poslom ili društvenim mrežama, dok djeca svo vrijeme provode uz igrice na mobilnim telefonima ili računarima. U porastu je procent jednoroditeljskih porodica, nastalih razvodom ili smrću jednog roditelja ili rađanjem izvan bračne zajednice. Povećava se broj samaca, neudatih i neoženjenih. Mladi ljudi sve teže se odlučuju za brak. Raste procenat ponovnih ženidbi i udaja. Raste procenat porodice bez djece. Konflikte u porodici sve više rješavaju socijalne ustanove itd. Sve su ovo promjene u porodici koje nastaju u odnosu na dešavanja u društvu. Kako onda održati funkciju porodice? Kako će porodica postojati ako je društvo svojim zahtjevima jednostavno guši? Sve su ovo pitanja koja izlaze na površinu kada je riječ o savremenim društvenim pojavama i položaju porodice u kontekstu tih dešavanja. Stoga kažemo da je snaga društva u snazi porodice. Napadom na porodicu napada se i na ljudsko dostojanstvo, na sve ono što čovjek jeste. Odbranimo li porodicu duhovno, moralno, ekonomski, odbranit ćemo državu i sve druge društvene vrijednosti. Porodični moral je danas ugrožen i napadnut sa svih strana. A kada nestane tog morala, porodica propada. A kada propadne porodica, i društvo je osuđeno na propast i nestanak. Ulaganje koje sigurno donosi profit je ulaganje u porodicu. Ulaganje u odgoj i podizanje mladih generacija. Ako tu ne ostvarimo dobit, svaka druga dobit je neznatna i nebitna i bez svrhe. Jer kakva je dobit ako čovjek ima milione, a rasturi porodicu? A onaj ko rasturi svoju porodicu, stradao je i na ovom i na budućem svijetu.
Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: Reci, stradat će u istinu oni koji na sudnjem danu izgube i sebe i porodice svoje. Eto, to je pravo stradanje. Na drugom mjestu kaže: Čuvajte sebe i porodice svoje od džehennemske vatre. Razmislimo dobro o nama samima, o smislu života, o našoj ulozi u porodici. Ne smijemo sebi dozvoliti da nam djeca odrastu ili roditelji preseli, a da nemamo zajedničke osjećaje koja su životna, suštinska. Vratimo se univerzalnim vrijednostima. Odgajajmo sebe i svoje najmilije u duhu islama. Više razgovarajmo, družimo se, jačajmo tu vezu. Ostavimo po strani i ograničimo upotrebu društvenih mreža, televizije, mobitela i svega onoga što pažnju odvraća i od čega vrlo malo ili nimalo koristi imamo. Naše porodice, jačanje međusobne povezanosti mora biti prioritet ako želimo postići sreću najprije na ovom, pa i na budućem svijetu. Do nas je. Završit ću ovo kazivanje prelijepom kuranskom dovom. Gospodaru naš, daj nam u supružnicima našim i potomstvu, djeci našoj, radost očiju i daj da se čestiti ugledaju na nas. Amin, ja rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.